Nagrade za pirotske gimnazijalce nisu izostale ni tokom ovog polugodišta. Sa takmičenja i festivala nagrade stižu u Pirot. Direktorka pirotske gimnazije Ivana Kostadinović zadovoljna je uspesima učenika i profesora, ali i aktivnostima koje se sprovode. 11. decembra završeni ciklus radionica koje smo imali sa ekipom integracije koji vodi Čarna Manojlović-Radovičić i šest odeljenja audiovizualnih scenskih umetnosti na nivou teritorije Srbije su uključene u te radionice i kao rezultat svih tih radionica koje su trajale od oktobra do decembra jeste jedan filmski projekat koji su deca predstavila ovde 11. decembra. Učenica prvog razreda gimnazije Pirot Anđelija Jončić je među najboljima u Srbiji po ostvarenim uspesima tokom osmog razreda. Za postignute uspehe na takmičenju čestitke su đacima upućene iz vlade i ministarstva prosvete. Dodela plakete i laptop računara održana je u Palati Srbija. Organizacija je bila odlična i veoma sam srećna što sam imala priliku da prisustvujem tako nekom događaju. Da, pre svega zahvalna sam osnovnoj školi Vuk Karadžić, odnosno nastavnicima koji su mi tamo predavali, oni su mi mnogo pomogli da dođem do ovih uspeha. To su bila razna takmičenja, pre svega bih izdvojila hemiju, geografiju i književnu olimpijadu. I nastavnice koje su mi predavale te predmete zaista su mi dosta pomogle u pripremanju za ova takmičenja. Film Zubato sunce učenika gimnazije i scenaristkinje Tanje Denčić osvojio je prvu nagradu na Biosef festivalu studentskog i učeničkog filma. Činjenica jeste da je sniman za jedan dan. Bilo je teško, komplikovano, ali niko se od nas ni u jednom trenutku nije žalio na to. Poenta filma jeste da priča žrtava ne može biti izbrisana koliko god se neki trudili. Ona će i dalje živeti iako možda žrtve više nisu sa nama. U Jugoslovenskoj kinoteci u Beogradu održana je premijera studentskih dokumentarnih filmova sa kampa Bistre reke u Temskoj. Profesor gimnazije Miloš Sokolović primio je zahvalnicu za pomoć i podršku festivalu. Istaknut je značaj saradnje Fakulteta dramskih umetnosti sa gradom Pirotom, gimnazijom, ustanovama kulture i mesnom zajednicom sela Temska. Ja sam bio pre svega posrednik između naše škole i festivala. Fakultet je to prepoznao i nagradio ne samo moj rad i zalaganje za život tog festivala u gimnaziji Pirot, nego i školu za svesrdnu saradnju i pomoć u organizaciji toga festivala. Iz gimnazije poručuju da se znanje i ulaganje u znanje isplati, a po đaku se škola poznaje.